Svaki osmi hektar suncokreta u Evropi posejan je semenom koje je napravljeno u Novosadskom institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Najvažniji partner instituta kada je reč o izvozu je Ukrajina, gde je ovo preduzeće sa svojim semenom suncokreta zastupljeno na oko trećini površina pod ovom kulturom. Od ukupno 4 miliona hektara koliko seje Ukrajina, naš suncokret čini među 1.300.000 i 1.400.000 hektara. Da biste imali upravo koliko je to veliko, treba istaći da Srbija ukupno godišnje ima površinu od 180.000 hektara pod suncokretom. Osim Ukrajine, gde najviše izvozi institut, svoje seme plasiraju u Francuskoj, gde se Lima Grenom drži oko 8% tržišta, Rusiji i Iranu. Novac od izvoza doprinosi ulaganjima u proizvodnju, ali i istraživanju i radu na novim kulturama. Izvoz ne samo Ukrajine, nego drugih 20 zemalja u svetu je od značaja za institut iz razloga što to omogućava da institut svake godine ulaže između 3 i 5 miliona evra u proširenje materijalne osnove rada, da se kadrovski obnavlja i da drži korak sa svetskim i evropskim istraživanjem. Institut za ratarstvo i povrtarstvo je u velikom procentu zastupljen i na našem tržištu. Ovo preduzeće naime drži oko 60% tržišta semena u našoj zemlji.